Da li znaš koji je najveći aerodrom u Evropi? Ime je dobio po premijeru države u kojoj se nalazi. Ovaj aerodrom počeo je sa radom davne 1974. godine. Sastoji se iz 3 terminala, uključujući 7 podterminala unutar terminala 2 i čak 4 piste za poletanje. Ukupne površine aerodroma je 32,37 kvadratnih kilometara, a trenutno se ispod ovog aerodroma gradi brza železnička pruga koja će prevoziti putnike do glavnog grada države u kojoj se ovaj aerodrom nalazi. Da li možete zaključiti koji je aerodrom u pitanju? U pitanju je francuski aerodrom Charles de Gaulle, koji se nalazi na 25 km od Pariza. Zapratite kanal za još ovakvih